Mene mi je beše mnogo interesna ta izjava koja je pročita, biliki gospodin se predstavlja kao diplomirani istoričar. Studirali istorija, očigledno studirali od istorijata na Todor Živkov. Evo je nekoliko fakti, biliki vo negovata izjava, to a nego spomnavte, vo negovata izjava spomnuva i ljadnici ubijeni vo vrske so Goli otok. Evo gi podatocite, koji mi gi kažele relevantni istoričari, i se izlečeni od arhivite na Hrvatskata država. Vkupno, vo bezmalku decenija postojenja na toj kamp, za prevospitovanje formalno to ime, inako je se znaje. Znači, bilo koncentracijalno logor praktično, u kojoj bile ništeni site protivnici ideološki na tovašnji od jugoslovenski socijalizam ili komunizam. Okolo 16.000 ljudi se pominati niz Goli otok. Denaska na internet se dostapni od hrvatskite nadležne institucije, ovije brojke. Od site 16.000 internirani na Goli otok, 460 se tamo počinati. Znate li koliko ima Makedonci tamo? Od ta brojka, pomeđu 10 i 15. Od site što počinale, i sad se vratime na tezite na ovoj poznat međunaroden ekspert po istoriji, site što bile na Goli otok, ne samo Makedonci, Slovenci, Srbi, bilo koji, ne odele tamo zato što bile Bugari, toku zato što bile za rezolucijata na Informbiroto. Narodski kaže na to vreme, da li si bil za Stalin ili za Tito. Site, na primjer, Panko Brašnar, nestari od delegata, sazdanjeta na Asno, koja je prava na makedonskata država. Naprimjer, aši od prv premijer, Nikola Kljusev, bil u toj period. Ne bil tamo zato što si izjasnila kao Bugarin i ovjerite, e, ne možeš kao Bugarin, i odiš na gore. Na Goli otok ne bila distincija ta odiš ili ne odiš zato što si u etnička smisla Makedonec ili Bugarin. Tuku, da li si za Tito ili za Stalin? Da li si za rezolucijata na kominternata u to vreme ili si za jugoslovenskata država u to vreme? Znači, zamislite se, site da bile internirani, zato što bile Bugari, a vi kažemo po kojoj osnov se odelo na toj ostrov, site da bile, za kakvi ljadnici strelani zboruva ekspertot po istoriji? Технички министр Милков каже и дека се обидувате да ги маскирате државните политики со тоа да ублажите дека бугарските бугарите во Македонија се репресирани. Дали е тоа точно? Можеме да разговараме веднаш сега, само ако ми понудат факти. Кои, по име и по презиме, бидејќи, знаете, помина времето на комунизмот во кое ние зборовме за колективитети. Ја барам се, секој пат, и во кривично-правни процеси од било кој профил, има име и презимека. И геноцидот, и најбаналното кривично дело има име и презиме. Кој е сторителот? Значи, може да биде и македонец, и тоа ја не сакам македонскиот народ да биде идентификован, дефиниран како геноциден. Име и презиме.